Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Ovo je Priče dana. Marinika Tepić iznela novo svedočenje o slučaju podvođenja maloletnice u Jagodini. Kada se zvanični deo proslave završi oko ponoći, na posao stupaju Animir dame, žene i devojke. Na tim putovanjima ih je uvek bilo po nekoliko. One putuju sa tom našom delegacijom i uočljive su svakako svojim izgledom i garderobom. 393 žene zaposlene u upravi Jagodine podnele krivične prijave protiv potpredsednice stranke Slobode i pravde. Evo o čemu još govorimo u večerašnjem dnevniku. Vozač Koridora Srbije Dejan Stanojević prvostepeno osuđen na 3 godine i 10 meseci zatvora zbog izazivanja saobraćajne nesreće na naplatnoj rampi Doljevac u kojoj je poginula Stanika Gligorijević. Komisija za zaštitu konkurencije odobrila ugovor o saradnji Telekoma i Telenora, u čijim se internim verzijama, kako je ranije otkrio N1, pominje i plan za uništenje SBB-a i United Medije. Od posledica koronavirusa preminulo još 35 osoba, novo zaraženih 2719. Nekoliko bolnica i banja izlazi iz COVID režima. I sutra, uglavnom sunčano, najviša dnevna temperatura 17 stepeni. Školski primer podvođenja žena i devojaka. To je deo novog svedočenja o funkcionerima u Jagodini, a koje je iznela potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić. Istovremeno, protiv nje krivične prijave podnele su 393 žene iz gradske uprave Jagodine, što je ranije i najavio Dragan Marković Palma. Oči javnosti sada su uprte u institucije. Sve se češće čuju sumnje u nepristrasnu istragu, ali i pozivi da suđenje bude izmešteno iz Jagodine. Od Paralije, Rima, Beča, Minhena, Pariza. Šema je uvek ista. To se tvrdi u svedočenju čiji je deo u jutarnjem programu pročitala potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić. Tvrdi da ih je izrekao funkcioner koji je svemu svedočio još od mandata 2008. godine. To je najčešće bilo na takozvanim političko-privrednim putovanjima, nastavlja Tepić, a kao mamac su, kaže, služile estradne zvezde, poput Cece, Đanija, Ace Lukasa. A kada se zvanični deo proslave završi oko ponoći, na posao stupaju Animir dame, žene i devojke. Na tim putovanjima ih je uvek bilo po nekoliko. One putuju sa tom našom delegacijom i uočljive su svakako svojim izgledom i garderobom. Neke od njih su iz Jagodine, ima ih koje formalno rade u javnim preduzećima, recimo javnom preduzeću Standard u Jagodini, a ima ih i iz okolnih sela, pošto u Jagodini ima 52 sela. Dodaje da je svedok spreman da se odazove nezavisnom tužiloštvu. Kaže da nju nisu zvali, ali jesu protiv nje podnete krivične prijave zbog izazivanja panike i nereda. Obistinilo se ono što je Palma i najavljivao. Istina za koji broj manje. Grad Jagodina u saopštenju prenosi izjavu pomoćnice gradonačelnika. Mi smo podnele krivičnu prijavu protiv Marinike Tepić zato što je u sredstvima informisanja na najogavniji, najstrašniji mogući način uvredila sve žene Jagodine. 393 žene zaposlene u javnom sektoru u Jagodini podnele su krivičnu prijavu protiv Marinike Tepić jer prosto ne možemo da verujemo da jedna žena može da na tako ogavan i surov način uvredi sve žene zaposlene u javnom sektoru u Jagodini. Ovo je prilika da se pokaže neselektivna pravda, a od naših reakcija zavisi buduće poverenje u institucije, poručuje poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Smatra da je za sada učinjeno jedino što je moglo. Mi ovde u ovom slučaju još uvek nemamo izjave bilo koga od potencijalnih žrtava, od devojaka i žena koje se pominju, već izjave svedoka. Zaista je u ovom slučaju najbitnije da dobijemo jedno efikasno i brzo delovanje institucija. Zbog činjenice da je otvaranje predmeta tražio upravo onaj koji se za krivična dela optužuje, sve su glasnije sumnje u mogućnost nezavisnog postupka u Jagodini. Viši javni tužilac u tom gradu smatra nema osnov da traži izuzeće.
Ako bi mi naredio neki nadređeni tužilac da prebacim u neko drugo tužilaštvo, u nekom drugom gradu, tada bih jedino to mogao da uradim. Ovako, nemam osnova da to samostalno tražim ili uradim. Za advokata Borivoja Borovića, koji je zastupao oštećenu u postupku protiv Milutine Jeličića Jutke, koji je iz Brusa prebačen u Kruševac, ova izjava nije dovoljna potvrda nepristrasnosti. Zato su, kaže, ostale dve mogućnosti, da izmeštanje traži podnosilac krivične prijave ili oštećeni, ili da to uradi državni javni tužilac. Shvatanje sredine u kojoj postupa taj tužilac je pretežnijeg značaja, što znači da mora da se otkloni svaka sumnja da eventualno može tužilac da bude pristrasan u sredini u kojoj gradonačelnik nekada i utiče na izbor samog tog tužioca. Oči javnosti su uprte u Zagorku Dolovac. Na njenu adresu je danas stiglo 12.000 potpisa koje su prikupili online aktivisti pokreta Kreni promeni. Na osnovu člana 20 Zakona o javnim tužilaštvima, ovlasti tužioca za organizovani kriminal, što prema ovom članu može učiniti ukoliko postoje posebni razlozi, mi smatramo da ovde postoje razlozi. Državnoj tužiteljki su odneli i povez za oči. Kažu, to je onaj koji nosi Justicija, boginja pravde. Da pravda, kažu, ne bude slepa, već jednaka za sve, bez obzira na to na kojoj su funkciji. Sanja Sovrlić, N1 Beograd. Vozač Koridora Srbije Dejan Stanojević proglašen je krivim za izazivanje teške saobraćajne nesreće na naplatnoj rampi Doljevac u januaru 2019. godine u kojoj je poginula Stanika Gligorijević. Izricanje presude u Osnovnom sudu u Nišu pratio je naš Milan Stojanović. 3 godine i 10 meseci zatvora, ne računajući nekoliko meseci koje je okrivljeni proveo u pritvoru, i 4 godine zabrane upravljanja motornim vozilima B kategorije, ne računajući vreme koje će provesti u zatvoru. To je presuda Osnovnog suda u Nišu krivcu za saobraćajnu nezgodu u januaru 2019. godine, tačnije poslednjeg dana u tom mesecu te godine, kada je na licu mesta na nekadašnjoj čeonoj naplatnoj stanici Doljevac život izgubila Stanika Gligorijević, koja je bila na zadnjem sedištu automobila u koji je vozač tadašnjeg direktora koridora Zorana Babića udario, vozeći u trenutku udara brzinom od 93, gde je ograničenje bilo 60. Osnovno javno tužilaštvo u Nišu tražilo je za Dejana Stanojevića 5 godina zatvora. Kaže da njegova odbrana nije dokazala da je toga dana kada je bila nesreća bilo magle na putu i poledice koje je mogla da doprinese ovakvom ishodu. Ono što je njegov branilac, advokat, kazao u svojoj završnoj reči jeste da su svedoci bili relevantni, te je bilo polemike sa sudijom oko toga da li okrivljeni priznaje krivicu ili ne. Njegov advokat kaže da je on delimično to priznao, kao što je i sam oštećeni Dejan Stanojević to učinio na jednom od prvih ročišta. Mi smo u potpunosti zadovoljni ponašanjem suda i tužilaštva, to je bilo vrlo profesionalno. Oni su postupali u odnosu na dokaze koje su imali ispred sebe. A ovaj predmet su obeležili svedoci sa naplatne rampe, čiji je direktor Babić, 2 policajca i njihovo nemoguće svedočenje i nedostaci snimaka koji nisu dostavljeni sudu i tužilaštvu. Ali kako da vam kažem, i ovo je dosta obzirom u kakvoj zemlji živi. Advokat Božo Prelević, koji je zastupao neke oštećene u ovom sporu, pre svega sestru Stanike Gligorijević, koja je takođe povređena u automobilu, upravo je osporavao svedoke, upozoravao na to da su davali neusaglašena svedočenja, kao i to da se snimci koji su im predočeni na poslednjem ročištu, dvojici svedoka koji su policajci, koji su prvi došli na mesto nesreće, zapravo neusaglašeni sa onim o čemu su oni govorili u svojim svedočenjima. Prelević je za Mirjanu Aleksić, sestru Stanike Gligorijević, zatražio i doživotno izdržavanje, zato što je ona, kako je rekao, od nesreće
postala trajni invalid. Sudija Miško Radivojević je u obrazloženju presude skrenuo pažnju zapravo da je sud sudio na osnovu dokaza koje je imao uz manjkavost, a to je nedostatak 2 minuta na snimku koji su dobili, kojim su raspolagali, a podsjetiću, to je snimak za koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da ga je video u celosti. Milan Stojanović, N1 Niš. Fondacija Slavko Ćuruvija izražava zabrinutost zbog odluke Republičke javne tužiteljke Zagorke Dolovac da zameniku javnog tužioca Predragu Milovanoviću oduzme predmet koji se vodi za paljenje kuće novinara Milana Jovanovića. To je danas objavila Cenzolovka, navodeći da je Milovanović onemogućen da nastavi predmet do konačne pravosnažne presude uprkos svojoj želji i insistiranju. Fondacija Slavko Ćuruvija podsjeća da je Milovanović pokazao izuzetnu profesionalnost, kao i da su njegov angažman i upornost doprineli da jedno od najvažnijih suđenja za napade na novinare u posljednjih nekoliko godina dođe do prvostepene presude. Odluka Zagorke Dolovac je lična, doneta zakonito, ali nije morala biti takva. Tom odlukom optužnicu protiv Dragoljuba Simonovića i njegovih saučesnika u nastavku procesa neće braniti tužilac koji je i pisao i koji o ovom predmetu najviše zna. Istovremeno, sudija Slavko Žugić, koji je okončao prvostepeni postupak, otišao je u penziju, a novi sudija u slučaju paljenja kuće novinara Milana Jovanovića nije dodeljen ni 2 meseca nakon prvostepene presude, navodi se u saopštenju Fondacije Slavko Ćuruvija. Viši sud u Beogradu doneo je rešenje da se nastavniku glume Miroslavu Aleksiću produži pritvor do 30 dana. On se tereti za izvršenje 2 krivična dela, silovanje i nedozvoljene polne radnje. U saopštenju se navodi da je Aleksiću pritvor produžen zbog postojanja osobitih okolnosti koje ukazuju da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. Među razlozima je i to što je za krivično delo komu se stavlja na teret propisana kazna zatvora preko 10 godina, a način izvršenja i težina posljedica dela doveli su do uznemirenja javnosti koje može ugroziti nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka. Više javno tužilaštvo u Beogradu u sredu je saopštilo da je podiglo optužnicu protiv Aleksića, koji je, da podsjetimo, uhapšen sredinom januara nakon što ga je više učenica škole glume optužilo za silovanje. Ostanite sa nama, a u nastavku dnevnika ćete videti. Da li je dogovor radnika na internetu i vlade Srbije zaista postignut i zašto se najavljuju novi protesti? Komisija za zaštitu konkurencije uslovno je izuzela ugovore zaključene između kompanija Telekom Srbije i Telekom koji se odnose na korišćenje optičke infrastrukture. To praktično znači da su ovim kompanijama ugovori odobreni na ograničeni vremenski rok, iako su mnogi stručnjaci govorili da su restriktivni i potencijalno nezakoniti. Nakoliko tačno, još uvek nije poznato. Nije poznato ni čime se komisija vodila pri odlučivanju, ali napominju da će objaviti kompletno obrazloženje. Oglasila se United Grupa koja poručuje da je odobreno uništenje slobodnih medija. Saradnja Telekoma i Telenora dobila je zeleno svetlo od Komisije za zaštitu konkurencije, koja je ugovor o korišćenju optičke infrastrukture sklopljen između 2 kompanije uslovno izuzela od zabrane. Čime se komisija vodila kada je odlučivala da li je ugovor restriktivan i zakonit, za sada nije poznato. Zbog iskazanog interesovanja javnosti, nepotpunih i netačnih informacija iznošenih tokom postupka, komisija će u cilju tačnog informisanja objaviti kompletne rešenje sa obrazloženjima koje ne sadrže zaštićene podatke čim se ispune procesni uslovi za to, odnosno odluči o zahtevima Telekoma i Telenora za zaštitu podataka. Odmah po dobijanju odobrenja kompanije su se oglasile, Telekom sa porukom da se na ovaj način liberalizuje tržište komunikacija. Na ovaj način stekli su se uslovi da ugovor koji su kompanije predložile stupi na snagu. To znači da Telekom Srbija može da iznajmljuje svoju infrastrukturu
i drugim učesnicima na tržištu, a Telenor može da kupuje sadržaje od koga god želi, jer ugovor nije restriktivan ni u jednoj svojoj tački. Po tumačenju Telenora, odluka znači dalji razvoj konkurentnosti u tom segmentu tržišta. Drago nam je što je Komisija za zaštitu konkurencije donela pozitivnu odluku i sada ćemo se fokusirati na kreiranje inovativne i atraktivne ponude koju ćemo lansirati do kraja godine. Želimo da se i u ovom segmentu izdvojimo kvalitetom, kao što smo i u mobilnim uslugama. Srpsko tržište je spremno za novog kablovskog operatora. Podsetimo, N1 je u januaru došao u posed internog dokumenta koji je potpisao sadašnji direktor Telekoma, a tada koordinator za internet i multimedije Vladimir Lučić. U više različitih papira članovima izvršnog i nadzornog odbora Lučić je jasno obrazložio da je cilj uništenje United grupe i njenih TV stanica, te da je saradnja sa Telenorom zapravo samo sredstvo kako do toga treba da se dođe. Ovo omogućava da se SBB potisne sa ovog tržišta, da Telekom Srbija bude stabilno broj 1 u maloprodaji fiksnog interneta, ali i da u veleprodaji ostvari značajan prihod u budućnosti. Što se tiče sadržaja, to jest naših TV kanala, kako se korišćenjem naše infrastrukture podrazumeva i korišćenje našeg sadržaja, omogućiće se potpuna dominacija našeg sadržaja u odnosu na United Media kanale. Samim tim, ugovorom za pomenutu uslugu se stavlja tačka na poslovanje United Media kao i SBB-a u Srbiji. Nakon toga je United grupa podnela početkom aprila krivičnu prijavu protiv Telekoma i Telenora, kao i odgovornih lica u tim kompanijama zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo zaključenje restriktivnog sporazuma, čiji je cilj potiskivanje trećeg učesnika sa tržišta. Iz Uniteda poručuju, komisija je odobrila plan za slamanje SBB-a i slobodnih medija. Pored potpunog ignorisanja zvaničnih dokumenata Telekoma Srbije i očigledne nedopuštene pobude ugovora o saradnji sa Telenorom, komisija je onemogućila oštećenim stranama SBB-u i United Media da učestvuju u postupku, a potom ih nije uopšte konsultovala u donošenju odluke. Komisija je takođe odlučila i da potpuno ignoriše obrazloženi podesak SBB-a kojim su precizno navedeni i antikonkurencijski ciljevi ovih sporazuma, ali i njihovi antikonkurencijski efekti po celokupno telekomunikaciono tržište u Srbiji. U kompaniji konstatuju da odluka pokazuje da se država ponovo umešala u medijsku sferu sa namerom da nametne potpuni monopol u informisanju građana Srbije. Dodaju da je ovakav sporazum komisija morala da blokira i da će upotrebiti sva dostupna pravna sredstva da ospore ovu odluku, a obratit će se i nadležnim institucijama u Evropskoj uniji. Mladen Savatović, N1, Beograd. Epidemiološka situacija u Srbiji dalje nije povoljna. Prema podacima koje je saopštilo Ministarstvo zdravlja, od posledica zaražavanja koronavirusom preminulo je još 35 osoba. Novo zaraženih u poslednja 24 sata je 2719. Na bolničkom lečenju su 6174 pacijenta, njih 219 je na respiratorima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da je do sada u Srbiji dato skoro 3 miliona 130.000 doza vakcine protiv koronavirusa. Revakcinisano je oko 1 260 000 građana. Lončar dodaje da je procentualno najviše vakcinisanih u Beogradu, a najslabiji odziv je u Tutinu i Novom Pazaru. Selters i Niška Banja vraćaju se u normalan režim rada, a planirano je i da KBC Bežanijska Kosa i blok A KBC-a Dragiša Mišović više ne primaju COVID pacijente, kaže ministar zdravlja. Svuda gde postoje uslovi će biti Pfizer i Sputnik. Gledamo da proširimo kapacitete i za vikend za neka područja, da osposobimo ta područja da mogu da daju tu vakcinu i bezbedno čuvanje i bezbedan transport i naši ljudi da budu na tim mestima, da ispoštujemo sve mere. Tako da učinit ćemo sve da u što kraćem roku što više ljudi vakcinišemo, jer jednostavno to je činjenica, to je jedini način da izađemo iz ovoga. Procena je da taj mutirani soj može da utiče na potomstvo, da utiče na decu i da je bezbednije da se trudnice vakcinišu. Samo slušamo stavove struke. Lekar opšte bolnice u Novom Pazaru, Faruk Pljakić, kaže za N1 da mu je uskraćeno pravo na odbranu. U postupku koji je pred osnovnim sudom protiv njega pokrenuo vršilac dužnosti direktora bolnice Meho Mahmutović. Mahmutović je Pljakića tužio jer mu je, kako je naveo, povredio ugled komentarom na Facebooku i traži da mu plati 200.000 dinara. Lekar Faruk Pljakić je, kako kaže za N1, spreman da na sudu brani sve što je napisao za vršioca dužnosti direktora bolnice u Novom Pazaru Meha Mahmutovića.
ali sudija je na pripremnom ročištu odbio sve predloge njegovog zastupnika za izvođenje dokaza koji bi, kako nam je Pljakić rekao, pokazali da je u komentaru izneo istinu. Tužio me zbog komentara na Facebooku, društvenoj mreži, gdje sam rekao da se za vreme humanitarne katastrofe u junu 2020. godine u bolnici poneo kao nečovjek jer je otpuštao bolesne ljude i čistio hodnike, a za rad svoje fotelje, i to na dan dolaska ministra i premijera. Pljakić kaže da je sud odbio da svedoče lekari i pacijenti, da se koriste video i audio zapisi kao i pisane izjave. A oni bi, kako je istakao, diskreditovali Mahmutovića jer ukazuju na pravo stanje u tom periodu. Ima sudsku zabranu dokazivanja nehumanog, nečovečnog ponašanja doktora Meha Mahmutovića. I ovim sudskim procesom praktično se stavlja na giljotinu bez mogućnosti dokazivanja onoga za što sam tužen. Na sljedećem ročištu će biti saslušani Pljakić i Mahmutović. Zanimljivo je da je sud tražio da se angažuje stručnjak kako bi se utvrdilo da li je sa Pljakićevog telefona poslat sporan komentar, što ovaj doktor iz Novog Pazara i ne spori. Mahmutović je podneo do sada 27 tužbi, najviše protiv svojih kolega, a pojedinima je tražio obeštećenje od 750.000 dinara. Iako smo u više navrata pokušavali da dobijemo odgovore od VD direktora opšte bolnice u Novom Pazaru Meha Mahmutovića, o tome šta očekuje od ovog sudskog procesa, odgovori su izostali. Faruk Pljakić je inače jedan od 37 lekara opšte bolnice u Novom Pazaru, koji su tražili da se preispita odgovornost ove zdravstvene ustanove za lošu organizaciju u borbi protiv koronavirusa leta prošle godine, kao i smenu Mahmutovića i njegovih saradnika. Nenad Božović, N1 Novi Pazar. Posle 6 meseci borbe, radnici na internetu postigli su dogovor sa vladom Srbije. Dogovoreno je da se neoporezivi troškovi sa 43 podignu na 50%, kao i da oni koji zarađuju do 570 evra porez ne plaćaju. To su sinoć saopštili i vlada Srbije i glavni pregovarač. A da li je dogovor zaista postignut, zavisi koga u udruženju radnika na internetu pitate. Oni koji su nezadovoljni dogovorenim najavljuju nastavak protesta već za vikend. Država ih je najpre razljutila, a potom i naterala da izađu na ulice najavom da će biti oporezovani po uslovima koji su za njih neprihvatljivi. Mesecima su radnici na internetu protestovali, a neko vreme i kampovali ispred Skupštine Srbije. Iako je delovalo da izlaza iz komplikovane situacije nema, kao grom iz vedra neba je stigla vest. Freelanceri postigli dogovor sa predstavnicima vlade. Dogovoreno je da se povećaju normirani troškovi sa 43 na 50%, da bude 32.000 neoporezi iznos, što faktički znači da neko ko je zarađivao do 570 evra neće morati ništa platiti unazad, neko ko je zarađivao do 1.000 evra će morati 13% da plati, neko ko je zarađivao 2.000 morat će do 20% tog iznosa da plati, što faktički znači da su doprinosi efektivno otpisani, a da samo ostao porez da se plati. I dok glavni predstavnik udruženja radnika na internetu uverava da je dogovor postignut, ostali članovi poručuju: prodali ste nas. To što je Pogačar prihvatio je u potpunoj suprotnosti od svega onoga zašto se udruženje zalagalo. Više 90% ljudi je, ne da je nezadovoljno, nego je besno. Tako da su suštinski od one poruke tražili ste bez, dobit ćete bez, zapravo je ispalo obrnuto. Zapravo rukovodstvo udruženja radnika nije izazvalo je bez svojih članova. I ja sam realno nezadovoljan, ali ne radi se o tome. Radi se o tome da imamo državu kakvu imamo, znamo kakvu državu imamo, da znamo ko je iza pregovaračkog stola. Ako uzmete bilo koji drugi primjer, bilo koji drugi pregovor, vidjet ćete, ako sagledate da je neko umanjio dug, dakle od 80% do ništa ili 10-20%, onda ćete razumeti kakva je situacija i šta se uradilo. A o sudbini freelancera nije se razmatralo u zgradi vlade, već u kafiću. Miran Pogačar kaže da ga je telefonom pozvao savjetnik premijerke Mladen Bašić i izašao s ponudom koju je, kako tvrdi, čulo oko 40 freelancera i koji su za tako nešto dali zeleno svetlo. Nije bilo nikakvih pregovora
dve osobe ili jedne osobe. Preko telefona čovjek nas je pozvao i tako smo razgovarali i gledali šta može da se uradi, kako mogu amandmani, koji amandmani, šta može da se izmeni u predlogu vlade koji je već ranije donesen. Dakle, preko telefona. Nije bilo ništa dogovoreno vladi, već je tamo bilo bukvalno sastavljanje saopštenja za medije, ništa drugo. Protest će biti definitivno u subotu ispred vlade Republike Srbije. To mogu da vam potvrdim gotovo 100%. Tako da vidjet ćete koliko ljudi zadovoljno. Ja bih zahtevao pregovore direktno sa predsjednikom Republike, pošto zna se ko odlučuje o bilo čemu u ovoj zemlji. I dok se članovi udruženja ne usaglase, ministar finansija Siniša Mali im poručuje da se otvara prostor za drugačije definisanje statusa freelancera kroz novi zakon o fleksibilnim oblicima rada koji tek treba da se napravi. Međutim, ostaje nepoznato kada će najava ministra biti i realizovana. Jelena Mirković, N1, Beograd. Prvi krug konsultacije evropskih posrednika sa poslaničkim grupama u parlamentu Srbije je završen, pošto su sa evropskom četvorkom danas razgovarali predstavnici albanske i bošnjačke manjine u Skupštini Srbije. Evropski posrednici sledeće nedelje trebalo bi da počnu konsultacije i sa opozicionim strankama. Na današnjem sastanku stranke Bošnjačke zajednice zatražile su da bude oformljena posebna državna administracija koja će kontrolisati izborni proces izdvojena od Republičke izborne komisije. Enis Imamović iz SDA Sandžaka izneo je i zahtev da Sandžak bude posebna izborna jedinica. Mi smo među prioritetima i u protekloj rundi dijaloga i nastavit ćemo da insistiramo, s obzirom da ništa od toga nije ostvareno, podcrtali da je neophodno da se Sandžak definiše kao posebna izborna jedinica iz koje će se birati najmanje 20 narodnih poslanika. Tu mogućnost naravno mogu da koriste i drugi regioni poput Vojvodine, Šumadije, Mačve i drugih krajeva Srbije. Drugi zahtjev je bio da se formira jedan organ izvršne vlasti, da li je to ministarstvo ili na kraju krajeva zašto ne i čitava prelazna vlada koja bi se bavila posebno ostvarivanjem tih neophodnih uslova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u intervju za Atlantski savez da će Srbija učiniti sve da poboljša odnose i poverenje sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali da ne očekuje laka vremena za Srbiju. Dodao je i da Srbija mora da bude svesna svoje pozicije u svetu, da nije zainteresovan za stvaranje velike Srbije i da članstvo u Evropskoj uniji ostaje strateški cilj. Na pitanje da li su pregovori sa Evropskom unijom zastali zbog kritika na račun slobode medija i vladavine prava, Vučić je rekao da je svestan da stanje nije savršeno. Očekujete da kažem da je sve to laž, neistina i propaganda protiv naše zemlje. Svestan sam da nismo savršeni i to ne krijem. Zato smo i počeli da ispunjavamo svoje obaveze i nadamo se da će na međumladinoj konferenciji u junu Evropska unija odlučiti da otvori ceo klaster u pregovorima sa Srbijom. Ovo su samo moje nade, nemam nikakve garancije niti obećanja od strane Evropske unije. Predsjednik Srbije danas je posjetio Banja Luku i na dan grada postao je počasni građanin, a uručeni su mu i ključevi Banja Luke. Održana je i sednica Veća za saradnju Republike Srpske i Srbije na kojoj su najavljeni infrastrukturni projekti i naglašeno je opredeljenje za mir na Balkanu. Evo detalje. Jake mjere obezbjeđenja, helikopteri, snajperisti na zgradama, ali i folklor. Te građani dočekali su predsjednika Srbije u Banja Luci. U Mahovljanima prvi ruku Aleksandru Vučiću pruža Milorad Dodik, ispred palate prvi zagrljaj Željka Cvijanović. Nakon sjednice Vijeća za saradnju Republike Srpske i Srbije, preskonferencija od čak sat vremena, ali sa ograničenim brojem pitanja. Nastavljaju se projekti Hena Drini, autoput preko Rače, posebno apostrofiran aerodrom Trebinje. Od potrebnih 100 miliona evra Srbija će uložiti većinu oko 85. Od ranije je poznat plan da Srbija ima koncesiju na 30 godina. Aleksandar Vučić danas kaže i vlasništvo. Tu imamo veliki potencijal i zato ćemo uložiti značajan novac i pokušati da donesemo veliku korist kako Republici Srpskoj, tako u budućnosti i Republici Srbiji kao vlasniku tog aerodroma.
Posebno će se ulagati u 4 opštine, Drvar, Kosenica, Kozarska Dubica i Nevesinje. No dok je Vučić više govorio o ekonomiji, Milorad Dodik imao je poruke ka Sarajevu, ali i Bakiru Izetbegoviću sa oštrom osudom izjave o genocidašima. Sarajevo mora da ozdravi, ono je u tom pogledu potpuno bolesno, političkom pogledu. I zato sam morao da kažem predsjedniku Vučiću danas ovdje, razgovarajući s njim, da mene često ljudi ovdje u Republici Srpskoj pitaju kako mi možemo da istrpimo te sve urede prema našem narodu. Genocidaši i ostali koji se tamo po sarajevskim sećajama nekako se sklepaju i onda nama ovdje plasiraju kao etiketa koju bi trebalo da nosimo. Ne želim ja da polemišem sa Bakirom Izetbegovićem. Niti dijelim s njim bilo šta. Ja ne dijelim s njim nikakve vrijednosti. Ne dijelim ni Bosnu i Hercegovinu s njim. Srbi su najbolji narod, mir je naša budućnost, nećemo ratovati. Neke su od današnjih poruka iz Banja Luke u jeku priče o non-paperu. Partnerske, prijateljske i najbolje odnose sa Bošnjacima i sa Hrvatima, ne samo sa Srbima, što je podrazumevajući. Ne pada nam na pamet ni da razmišljamo o sukobima i ratovima. Rat je neprihvatljiv. Svako onaj koji na to računa, nek ne računa na nas. Ratovi, 3 protokola, ali i oni politički, verbalni, vodili su se ipak u Banja Luci oko Aleksandra Vučića. No predsjednik Srbije u Banja Luku je stigao jednim povodom, da dobije titulu počasni građanin grada na Vrbasu, ali i ključ grada Banja Luke. No priznanje mu nije uručio gradonačelnik Draško Stanivuković, već Mladen Ilić, predsjednik Skupštine grada. Interesantno je ovo sa stanovišta unutrašnje politike u Republici Srpskoj, s obzirom da je danima trajalo utrkivanje oko toga ko će Vučiću udijeliti nagradu. I na ovom sastanku, u užem sastavu, se u stvari to pokazalo. Da postoje stvari oko kojih svi, bez obzira koja je koja politička opcija u Republici Srpskoj, u Republici Srpskoj i u Srbiji, da jednostavno oko takvih stvari neće biti dileme. I mislim da je to poruka neprijateljima. Nemojte da se radujete. Jedinstvo srpskog naroda postoji. Ima li SNS favorite na političkoj smislu? To je za budućnost srpskog naroda nebitno. Bitno ili ne, mimo protokola gradonačelnik Banja Luke sastao se sa Aleksandrom Vučićem. Na sastanak je otišao sa Bubicom, što je delegacija Srbije uvidjela i reagovala. Nakon svega, najava otvaranja 2 preduzeća te gradnja mosta u naselju Česma. To ozvučenje, nisam, nikome nije dao takvu sugestiju, prosto ovo je svečan dan. Mislim da nije vrijeme insinuacijama. Bar danas odmorite, pa sutra nagrnite. Sastanak je prošao u najboljem mogućem redu. Predsjednik, koliko nam nešto zamjera, govori činjenica da je rekao šta god da izaberemo, Srbija će da uradi. Ako je to zamjeranje, da Bog nam svako tako zamjeri. 22. april nekada se proslavljao kao dan oslobođenja zbog sjećanja na 1945. kada je 6. krajiška udarna brigada oslobodila Banja Luku od fašista i ustaša. U sjenci visokih zvanica praznik danas grad dočekuje okupan suncem, cvijećem i proljećem. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Nemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas boravio je danas u Prištini gdje se sastao sa kosovskim zvaničnicima. Maas posjetu nastavlja sutra kada se očekuje i njegov dolazak u Beograd. Izveštava Zana Cimili. Nakon duže pauze u posetama stranih zvaničnika zbog pandemije, u Prištini je danas boravio šef nemačke diplomatije Heiko Maas, koga je na aerodromu dočekala ministarka spoljnih poslova Kosova Donika Grvala. Cilj posete vodećeg nemačkog diplomate Kosovu je, prema njemu, sagledavanje procesa vakcinacije protiv COVID-19, ali i isticanje važnosti nastavka procesa dijaloga između Kosova i Srbije. Želim da podvučem da ideja o kojoj se politički raspravljalo u posljednjih nekoliko dana i nedelja, ideja da se složena socijalna i politička pitanja mogu rešiti novim linijama na mapi, ne smatramo realnom, već prilično opasnom. Smatramo opasnim čak i započinjanje ove rasprave, a kamoli to da ona da nekakve rezultate. I zato mi je drago što je najnoviji korak u tom pravcu, od koga god da je potekao, brzo vrlo
vraćen u fioku, jer to je rešenje koje ne bi vodilo ka rešavanju sukoba, već ka njihovom intenziviranju. Smatram da je procesu dijaloga neophodno resetovanje. Dakle, ne radi se samo o nastavku. Naša institucija će pažljivo pregledati svaki postignuti sporazum i svaki dokument koji je do sada bio postignut. Vodit ćemo dijalog zasnovan na jasnim principima gde Republika Kosovo ni na koji način neće ulaziti u bilo kakve opasne avanture koje imaju veze sa promenom granica, logikom koja pripada prošlom veku. Upitan od strane novinara da li će konačan dogovor Kosova i Srbije podrazumevati da Srbija prizna Kosovo, Mas je rekao da bi ova tačka trebalo biti sastavni deo rešenja. Naravno, priznavanje Kosova moraće biti deo rešenja, jer u suprotnom do njega neće doći. Šta više, kao što se to obično događa u procesima normalizacije odnosa, obe strane će morati da naprave kompromise. Nisam u poziciji da ovde javno definišem crvene linije za kompromis. Ministar spoljnih poslova Nemačke Heiko Maas se nakon sastanka sa Osmani sastao i sa premijerom Albinom Kurtijem, a potom i sa šeficom kosovske diplomatije Donika Grvala. Nakon posete Prištini Maas putuje za Beograd. Zanat Simili, N1, Priština. U Hrvatskoj su državni vrh i udruženje porodica žrtava obeležili 76. godišnjicu proboja zatvorenika iz ustaškog logora Jasenovac. I ovog puta odvojeno i pod strogim epidemiološkim merama. Više u priči Ive Puljić-Šego. U Jasenovcu razjedinjen državni vrh. Predsjednik Milanović opet po svima, kao na Plitvicama. Plenkovića sad optužuje za ucjenu zbog koje je šef antifašista odustao od kolone s predsjednikom države. Dakle, ovdje su ljudi ucijenjeni. Ucijena. Dakle, u 15 do 10 čovjek me, nije me se čak usudio ni nazvati, reći ja ne mogu, moram imati most prema vladi. Pazite, vlada mu se upisala i država na kuću, na nekretninu u kojoj su oni već 30 godina na uglu Palmotićeva i Zelenog vala. Prvo ga je Bandić reketario 20 godina, slao mu ovrhe. I onda se država, koja uvijek jača upisala, na to sad će morat Plenković uvesti iz ruke. O tome pišite, to se zove kriminal. Franjo Habulin demantira predsjednika, iako je dan ranije doista i novinarima izjavio da će biti u dvije kolone. I onoj Milanovićevoj i onoj naroda žrtava ustaškog logora u Jasenovcu. Rekao sam da me nitko nije ucijenio ni za što. Ovo je bio naš dogovor, dogovor nas četvorice, predstavnika, stradalnika ovog logora Jasenovac. Premijer Plenković je i delegacija prva polagala vijence u Jasenovcu nije htio nastavljati polemiku s Milanovićem. Na pitanje je li državni vrh trebao biti zajedno, kratko je poručio. O tome rekao sve jučer. Milanović je i danas imao nešto za reći o toj temi, posebno o dijelu da sve ima veze i s epidemiološkim mjerama. I to kažu ljudi koji su neki dan imali seosku svadbu u centru Zagreba kad su promovirali kandidata za gradonačelnika HDZ-a, skupili su stolove ko što se radi u Šumadiji. Da predstavnici židovske zajednice ne bi bili s državnim vrhom na komemoraciji i da nisu bile tri kolone jer su nezadovoljni što vlada ne ide u zabranu ustaškog pozdrava, za dom spremni Plenković odbacuje. To nije točno. To nije točno. Nešto riječiti ipak je bio šef Sabora, koji je kao prvi razlog raskola u Jasenovcu naveo epidemiološki okvir, ali odmah potom je otkrio prave karte. S obzirom na sve ono što smo čuli u zadnjih nekoliko mjeseci, dok se ne steknu uvjeti, smatram da je puno bolje da svako izaslanstvo položi odvojeno vijenac. Pa uvjeti su da se ponašamo u skladu sa nekim civilizacijskim stečevinama. Iako je šef Sabora u delegaciju Sabora pozvao i oporbene zastupnike, nitko se nije odazvao. SDP je velika politička stranka koja je uvijek na ovaj skup dolazila sa svojim posebnim izaslanstvom. Tako smo se prijavili i ove godine i to prije nego što je upućen taj poziv predsjednika Hrvatskog sabora. Ognjen Kraus na pitanje o jednoj koloni odgovara kako je potrebna veća inicijativa vlade oko zabrane ustaških simbola. Da se je jako malo učinilo da se nešto početni nekakvi razgovori se vode i ne mogu reći da nekakvog napretka nema. Ja sam rekao da je krajnje vrijeme da se pređe sa riječi na djelo. Iako premijerov koalicijski partner Milorad Pupovac bio je u koloni s predstavnicima naroda žrtava, razočaran je retorikom koju je čuo danas u Jasenovcu. Za sjećanje i dan pijeteta.
Žao mi je što stojim na mjestu na kojem to nije poštovano. Hvala vam lijepo. Obljetnice teških datuma hrvatske povijesti pretvorile su se, nažalost, u mjesto političkih polemika. Iva Puljičego, N1 Zagreb. A Srbija godišnjicu proboja zatvorenika iz Jasenovca obeležava otvaranjem izložbe u Istorijskom muzeju Srbije. Tamo je i naša Jelena Petrović. Evo je Jelena. Jelena, ko od predstavnika državnog vrha prisustvuje događaju i o kakvoj izložbi reč? Maja, od predstavnika državnog vrha, naime predsjednik Aleksandar Vučić, otvorio je večeras ovu izložbu Sveti novomučenici Jasenovački u svetlosti Vaskrsenja. To je naziv ove izložbe. Pored predsjednika, danas je ovdje bio prisutan i patrijarh srpski gospodin Porfirije, ali i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Tu je bio i Milorad Pupovac, predsjednik Srpskog narodnog vijeća u Hrvatskoj, ali i ministarka za rad, socijalne i boračka pitanja Darija Kisić-Tepavčević, koji je ministarka kulture Maja Gojković. Na početku okupljenima se obratio patrijarh srpski gospodin Porfirije. On je poručio da oni koji su učinili zlodela u Jasenovcu su se ispisali iz ljudskog roda i naroda. Okupljenima se obratio i predsjednik Vučić i poručio da je ovo ne samo sećanje na žrtve logora u Jasenovcu, već i opomena da je jako malo potrebno da radikalno zlo, kako je rekao, zatre jedan narod ili jednu veru, i poručio da neće odgovarati na optužbe političara iz Hrvatske na današnji dan. Što se same izložbe tiče, ona predstavlja crteže, ali i kombinaciju akvarela i tuša sa zlatom. Dakle, svi ovi crteži ovdje izgledaju kao da su crtani dečim rukama, tako da oni podsjećaju na veliki broj najmlađih koji su stradali u logoru smrti Jasenovac u periodu od 1941. do 1945. godine u NDH. Dakle, ova izložba otvorena je večeras, a posetiocima će biti dostupna za razgledanje već od sutra. Čuli ste Jelenu Petrović. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da je spreman da u bilo kom trenutku u Moskvi razgovara o bilateralnim odnosima sa ukrajinskim liderom Vladimirom Zelenskim. Putin je posle razgovora sa predsjednikom Belorusije Lukašenkom izjavio da ako Zelenski želi da započne obnavljanje odnosa sa Rusijom, Moskva će to samo pozdraviti. Primit ćemo predsjednika Ukrajine u Moskvu u bilo koje vreme koje mu odgovara, odgovorio je Putin na zahtev novinara da prokomentariše predlog ukrajinskog predsjednika da se sastanu na teritoriji Donbasa. Projekat najbogatijih evropskih klubova Superliga propao je samo dva dana posle objavljivanja. Ova ideja naišla je na osudu i igrača i trenera, čak i političara. O propasti ovog finansijskog poduhvata oglasio se i prvi čovjek UEFA, slovenački advokat Aleksandar Čeferin. Ali navijači su doneli prekretnicu. Svi smo uradili svoj posao, ali su presudili navijači. Kada pokušaš da kupiš nešto što nije na prodaju, onda si u ozbiljnom problemu. Neki ljudi su u ova dva dana shvatili da nije dovoljno biti bogat, mora se imati i osjećaj. Moraju se čuti ljudi. Zato je reakcija engleskih klubova bila dobra i dovoljno brza. Mislim da neće to pokušati opet i srećan sam što su razumeli situaciju. Danas se obeležava Dan planete Zemlje, ove godine pod geslom Obnovimo našu Zemlju. Dan planete ustanovljen je 1970. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, a širom sveta obeležava se od 1992. Cilj je da se probudi svest ljudi i da se organizuju akcije da bi se rešili brojni ekološki problemi. Zavod za zaštitu prirode Srbije saopštio da je ovaj datum prilika da se preispita odnos prema planeti. U isto vreme je i javna kampanja da se zaustave ili da se ublaže posledice destruktivnog civilizacijskog razvoja. Da pogledamo i prognozu vremena. Probotanik ulje divljeg origana dokazano deluje protiv respiratornih infekcija. Potražite u apotekama, drogerijama i prodavnicama zdrave hrane.
Botanik ulje divljeg origana dokazano deluje protiv respiratornih infekcija. Potražite u apotekama, drogerijama i prodavnicama zdrave hrane. Gledali ste Dnevnik u 8, gledajte N1 direktno. Večeras o fudbalu, o Superligi i o budućnosti fudbala. Gosti Vojislava Stevanovića su fudbalski trener Ivan Golac i predsednik Sindikata profesionalnih fudbalera Mirko Poledica. Gledajte N1.